Pozdrav svima, dobrodošli u novu lekciju. U ovoj lekciji rešavamo homogenu diferencijalnu jednačinu trećeg reda. Ajmo prvo da nađemo njen karakteristični polinom. Karakteristični polinom bi bio lambda na treći, znači umjesto ovog y pišemo lambda, umjesto trećeg izvoda pišemo na treći, minus 3 puta umjesto y pišemo lambda, umjesto prvog izvoda da je to na prvi stepen, ali nema potreba se piši plus 2 da je jednako nuli. Potrebno je da nađemo nule ovog polinoma trećeg stepena, s obzirom da je to polinom trećeg stepena imamo tri nule. E sad možemo da pogodimo jednu od tih nula polinoma, s obzirom da imamo ovdje ovaj slobodan član plus 2. Moguće potencijalne nule koje mogu da budu su svi oni celi brojevi koji dele ovaj broj 2, znači broj 2 mogu da podele jedinica, minus jedinica, dvojka i minus dvojka. Pa mi možemo ovdje da vidimo da ubacimo umjesto lambda neki od ovih brojeva pa da vidimo da li je lambda deljivo sa tim brojima. I recimo ako ubacimo 1 imat ćemo 1 na treći, minus 3 puta 1 plus 2 da je jednako 0, 1 na treći 1, minus 3 puta 1 je 3 plus 2 da je jednako 0, 1 i 2 je 3, minus 3 0, znači direktnom provjerom dobijamo da je jedinica rešenje, odnosno da može da podeli ovu jednačinu trećeg stepena. Znači imamo lambda na treći minus 3 alfa plus 2 da može da se podeli sa jedinicom, odnosno da može da se podeli sa lambda minus 1, pa ćemo mi to da podelimo. Lambda na treći podeljeno sa lambda, to je lambda na kvadrat. Lambda na kvadrat puta lambda je lambda na treći. Lambda na kvadrat puta minus 1 je minus lambda na kvadrat. Menjamo im znakove, ovdje postaje minus, ovdje plus. Ova dva poništavamo, pošto se oduzmu, dole imamo, ostaje nam lambda na kvadrat, ispuštamo ovaj sljedeći član je minus 3 lambda, to delimo, znači lambda na kvadrat minus 3 lambda delimo sa lambda minus 1, to će biti plus lambda, pa sa lambda množimo lambdu, to je lambda na kvadrat, i sa lambda množimo minus 1, to je minus lambda, menjamo znakove, lambda na kvadrat minus lambda, to je 0, znači oni se ponište i ostane nam minus 3 lambda plus lambda, to je minus 2 lambda. Spuštamo sad ovu plus dvojku. Minus 2 lambda plus 2 delimo sa lambda minus 1, to će biti minus 2. Minus 2 puta lambda je minus 2 lambda. Minus 2 puta minus 1, to je plus 2. I sad i menjamo znakove, ovo će postati plus 2 lambda, ovo će postati minus 2. Oduzimamo 2 lambda minus 2 lambda 0. 2 minus 2, 0, znači nema ostataka pri deljenju ovog polinoma. Ajmo sad da nađemo nule ovog našeg kvadratnog polinoma. To možemo nađemo koristeći formulu za rješavanje kvadratne jednačine. Dakle, lambda 1, 2 će biti jednako minus 1 plus minus koren iz 1 na kvadrat plus 4 puta a puta c, znači 4 puta 1 puta 2, ili možemo umjesto 4 puta 2 odmah da napišemo 8. Kroz 2 lambda 1, 2 će biti jednako minus 1 plus minus 1 na kvadrat je 1 plus 8, 9, koren iz 9 je 3, pa kroz 2 lambda 1, 2 će biti prvo rješenje minus 1 minus 3, to je minus 4, pa kad podelimo sa 2 to je minus 2. Ja kažemo da je to prvo rješenje, a drugo rješenje će biti jednako minus 1 plus 3, to je 2, 2 sa 2 to je 1, znači dobijemo bukvalno da je drugo rješenje 2, čak smo da je drugo rješenje 1, dobili smo i ovo, a i možemo da kažemo da je to treće rješenje da je jednako 1, znači drugo i treće rješenje su jednaki 1. Dobro, i sada kada rešavamo ovu homogenu diferencijalnu jednačinu, rješenju lambda 1, odnosno minus 2, odgovara rješenje konstanta puta e na lambda x, odnosno to će biti u našem slučaju c1 puta e na minus 2x, a ovom drugom i trećem rješenju, s obzirom da imamo ista rješenja, odgovarat ću u opštem slučaju, neka konstanta, ajde nećemo pisati c1 pošto smo ju upotrebili, nego ćemo pisati c2 puta e na lambda x plus neko c3 puta xe na lambda x, znači ovome će odgovarati c2 e na lambda je 1, znači na 1 puta x, odnosno na x, plus, ajde, pisat ćemo 1 puta x, plus c3 puta x nam je jedinica, pardon, x je x,
puta lambda jedinica, znači e na 1 puta x. I sad ta rešenja spojimo, znači ukupno naše rešenje, ove opšte diferencijalne načine će biti c1 e na minus 2x, to je što se tiče ovoga, plus c2 e na x plus c3 x e na x. To je, dakle, opšte rešenje naše ove homogene diferencijalne jednačine trećeg reda. To je to što se tiče ove lekcije, vidimo se u narednoj lekciji, pozdrav i sve najbolje!